Najveće smanjenje među pet distributivnih centara zabeleženo je u Beogradu, gde je smanjena potrošnja struje za 18,91% u odnosu na oktobar 2021. godine. U distributivnom području Beograd protok električne energije u oktobru ove godine iznosio je oko 547,5 miliona kilovat sati. U distributivnom području Novi Sad je zabeleženo 12,92% manje potrošnje električne energije, u Kragujevcu 13,86%, u Kraljevu 10,91%, a u Nišu 14,31% manje u odnosu na isti period prošle godine. Kako napominju iz elektrodistribucije, prilikom ocene ovih podataka treba imati u vidu različite uzroke koji utiču na visinu potrošnje električne energije u ovoj i u prošloj godini, kao što su vremenski uslovi, prosečna dnevna temperatura i sl. To u suštini znači da su građani Srbije uspjeli da uštede dovoljno energije kako bi ovog mjeseca ostvarili popuste koje je vlada Srbije usvojila polovinom septembra. Podsjetimo, umanjenja nisu beznačajna. Prema zaključku vlade Srbije od 17. septembra za uštedu u odnosu na isti mjesec prošle godine, koja iznosi između 5 i 20%, sleduje popust od 15%. Oni koji uspiju da uštede od 20 do 30% struje, račun će im biti manji za 20%, a za štednju od 30% i više računi će biti manji. Da ti procenti u dinarima nisu mali, potvrđuju i podaci koje na konkretnim primjerima nedavno izneo i Radovan Stanić, izvršni direktor za snabdevanje električnom energijom u EPS-u. Ako govorimo o prosečnom računu u zimskom periodu koji je relevantan za popuste, on je za period od oktobra 2021. do marta 2022. godine bio na nivou 401 kWh po domaćinstvu. Ako bi domaćinstvo u istom periodu ove godine ostvarilo uštedu od 10%, to bi značilo ukupno smanjenje oko 980 dinara. Oni koji uštede 30% će značajno umanjiti račun, tako da ova ušteda može ići i do 2200 dinara. Za one koji imaju veću potrošnju, od primjera radi 2000 kWh, ako bi se smanjila za 10%, ušteda bi bila na nivou 7500 dinara ili nekih 28% računa. Ako bi se za 30% umanjili kilovati, onda bi im račun bio manji za 11 ili 12 hiljada dinara, naveo je Stanić.